Vlada Tuzlanskog kantona imenovana je 28. februara ove godine, a nakon mjesec dana građanima ovog kantona prezentovani su rezultati rada premijera Irfana Halilagića i članova aktuelne vlade. Skupštinska većina definisala je 18 mjera kao dio koalicionog sporazuma i te su mjere postale sastavni dio ekspozea premijera koji će se nastojati realizirati u narednih 8 mjeseci, kazao je premijer Halilagić, ističući da je koncipirani takozvani ekspozimetar kao mirni instrument uspješnosti realizacije obećanih mjera gdje će se pratiti realizacija datih obećanja. S ponosom možemo reći, evo, kada su u pitanju 18 mjera, da smo nekoliko njih već u cijelosti realizovali, a za najveći dio njih smo stvorili sve one pretpostavke koje su potrebne da se nastavi realizacija tih mjera, pretpostavke koje se tiču donošenje izmjena i dopuna određenih zakonskih regulativa, osiguranja sredstava i evo nakon što donesemo izmjene i dopune budžeta Tuzlanskog kantona, odnosno rebalans, imat ćemo priliku da nastavimo realizirati sve te mjere koje smo odredili kao prioritet. Već na samoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona imali ste priliku vidjeti da smo ukinuli, dakle, povećanje plaća izabranim zvaničnicima. Javnost je, evo, svjedočila činjenici da je prethodnu vladu na određen način, pa možda evo i posljednja stvar i neću reći ključna, ali jedna od završnih stvari je bila upravo taj čin povećanja plata koji se desio februaru mjesecu u okolnostima kakve su bile i tada, kakve jesu i sada, i mi smo odmah izašli sa stavom da je potrebno i da postoji način da mi te plate, dakle, vratimo na onaj okvir koji je ranije bio. I s te strane, evo, to je prva mjera koja je realizovana na samoj sjednici Skupštine. Radi se o platama premijera, zastupnika, ministara, savjetnika premijera. Obzirom da postoji tendencija i da se neke mjere tiču povećanja plata budžetskih korisnika, evo, želimo reći, mi to često ovako kažemo, da smo mi vlada koja je došla da smanji sebi plate, a da poveća svim drugima. To zaista jeste tako i mi smo na to ponosni. Sa ciljem uvođenja elektronske zdravstvene knjižice, ali i brojnih drugih pogodnosti za građane i pacijente, potpisan je ugovor za nabavku softvera za potrebe integrisanog zdravstvenog informacionog sistema zdravstvenih ustanova i Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona i nadogradnje postojećeg sistema. Šta je najvažnije kada je u pitanju ta mjera i koju korist će građani, odnosno korisnici zdravstvenih ustanova, imati kada dođe ta mjera u fazu neke realizacije? To je činjenica da ćemo napokon imati priliku, jeli, da zaboravimo one liste čekanja na ovjeravanje i liste i redove čekanja, jeli, kada su pitanje ovjeravanje knjižica. Neće se više čekati na recepte, sve procedure vezane za CT, magnetnu rezonancu, ovjeravanje uputnica, dakle, sve će se to svesti u neki razuman vremenski okvir i zaista će od ovog projekta, čija je vrijednost otprilike 9,2 miliona konvertibilnih maraka, projekta na čiju smo realizaciju čekali neki 15 godina, odnosno konkretno na ovaj čin potpisivanja ugovora, dakle, od svega toga će najveću korist imati korisnici zdravstvenih usluga i građani Tuzlanskog kantona. Još jedna mjera koja je u cijelosti realizovana jeste povećanje osnovice za obračun novčane egzistencijalne naknade demobilisanim borcima. Ona sada iznosi 5, povećana je sa iznosa od 4 konvertibilne marke, u procentima gledano to je 25%. Također, onako kako smo obećali, povećali smo i iznos dječjeg dodatka. Dodatak će dodatak je sa 30 konvertibilnih maraka povećan na 45 konvertibilnih maraka. Kada je pitanje konkretno, evo, ovo pravo, treba upoznati javnost i imali smo priliku o tom i čitati, da ovo pravo prelazi na nivo federalne vlade i mislim, evo, da je utvrđena i naknada koja će biti od 1. jula isplaćivana u iznosu od 103 konvertibilne marke za dječji dodatak.
Između ostaloga, prezentirajući rad vlade, premijer Halilagić je u svom ekspozeu kazao da je za svaku majku porodilju, bez obzira na status, osiguran mjesečni iznos od 1000 maraka, a najduže do 12 mjeseci. Za ove namjene kantonalna vlada izdvojila i financijska sredstva u iznosu od 26 miliona maraka. Mislim da je važno istaći da je ova vlada, kada je u pitanju ukupan obim socijalnih davanja, došla na jedan iznos od 31 milijun konvertibilnih maraka. Evo, kada dodamo ovih 26, kada ovoj listi socijalnih davanja dodamo planirane jednokratne pomoći penzionerima sa najnižom penzijom, ovaj povećani dječji dodatak, zatim pomoć, odnosno povećanju sredstava za ove projekte koji se tiču povratničke populacije, onda ukupan obim socijalnih davanja je u suštini udvostručen, dakle prelazi iznos od 60 milijuna konvertibilnih maraka. Povećan je mjesečni iznos naknade za nabavku posebne hrane oboljelim od celijakije, te su se stvorili preduslovi za stipendiranje nadarenih učenika i studenata. Vlada je po prvi puta utvrdila i prijedloge zakona o izmjeni i dopuni zakona o osnovnom srednjem i zakona o dopunama zakona o visokom obrazovanju. Kada je u pitanju srednje obrazovanje, predviđeno je da se osim stipendiranja posebno nadarenih učenika mogu stipendirati učenici deficitarnih zanimanja. Ovim izmjenama i dopunama također se stvaraju pretpostavke za donošenje propisa kojim će se kvalitetnije urediti prijem na stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa. Osim prezentacije realiziranih mjera, vlada je prezentirala i druge aktivnosti koje su realizovane tokom proteklih 30 dana, a koje nisu bile u fokusu javnosti.